fudbaler iz Bosne i Hercegovine Mustafa Mujezinović pojačao ekipu Novog Pazara. 28-godišnji ofanzivni vezis stigao je iz Sarajevskog željezničara u čijem dresu je SNS, na 18 utakmica postigao gol i upisao asistenciju. Mujezinović je ranije igrao za Velež, Bosnu iz Visokog, Igman iz Konjice, Nemačku Vestfaliju Vetmar i Sarajevski Olimpik. Pazarci su pre polaska u Antaliju, gde se spremaju za nastavak sezone, najavili dolazak golmana Saše Stamenkovića, ali taj transfer nije realizovan.